Mandatar Radovan Višković nastavio je konsultacije za sastav nove vlade, danas i sa socijalnim partnerima. Zahtjeve su iznijeli predstavnici penzionera, radnika i privrednika. Višković ističe da je ključni zadatak nove vlade očuvanje fiskalne i političke stabilnosti i razvoj privrede. Imperativ ostaje kontinuirano povećanje penzija. Već od 1. januara penzioneri mogu da računaju na penziju veću za 13,5%. U budžetu je za povećanje penzija planirano 184 miliona maraka više. Zadovoljni dosadašnjom saradnjom sa vladom, penzioneri pred mandatara izašli sa očekivanjem da se takva praksa i nastavi. Da se penzije i dalje redovno usklađuju svakoga 1. januara u skladu sa parametrima procenta prosječne plate i potrošačkih cijena na malo, što je naravno neupitno i to će biti 1. januara kako to statistika objavi. Također smo zahtijevali da se sredstva za banjsku rehabilitaciju penzionera povećaju. Iz sindikata zahtjev da vlada kroz kolektivni ugovor uredi sistem plata. Time bi se tvrde stalo u kraj manipulacijama sa najnižom platom, ali i poslodavcima koji dio plate daju u koverti. Gdje bi se koeficijent, zavisno od stručne spreme, najniži množio sa iznosom najniže plate, došlo do plate koju bi trebao da ima svaki radnik zavisno od sistematizacije, odnosno stručne spreme kojom raspolaže, ali i rezultatima rada. O suzbijanju sive zone u poslovanju i na sastanku mandatara sa Udruženjem poslodavaca. Višković kaže da će vlada nastaviti s podsticajnim mjerama za unapređenje privrede. Stav poslodavaca je da ovakva rješenja treba da budu resor Ministarstva ekonomije, čije formiranje traže u novoj vladi. Najvažnije smo tražili da taj resor vodi neko iz vladajuće partije, jer dosadašnja iskustva kažu da ukoliko su koalicioni partneri ti koji vode partiju, onda taj ministar nema dovoljnu većinu u vladi, a mi smatramo da privreda zaslužuje da ima svog jakog predstavnika u vladi Republike Srpske. Dobra saradnja vlade sa poslodavcima i privrednicima u prethodnom mandatu doprinijela je očuvanju ekonomske stabilnosti. Zato iz Privredne komore pred mandatara sa predlozima koji bi privredu dodatno otvorili prema zemljama Evropske unije kao najznačajnijeg spoljnotrgovinskog partnera Republike Srpske. Prije svega digitalizacija i tehnološki razvoj privrede Republike Srpske, nedostatak radne snage i načini kako doći do kvalitetne radne snage, cijena električne energije za sljedeću godinu, uslovi isporuke električne energije, stanje u šumama Republike Srpske i drvoprerađivačkoj industriji. Mandatar Radovan Višković razgovarao je i sa rukovodstvom Ujedinjene Srpske. Lider stranke Nenad Stevandić kaže da nije bilo riječi o konkretnim kadrovskim rješenjima, ali da Ujedinjena Srpska očekuje jedno ministarsko mjesto u novom mandatu vlade.